U jednom vrtiću, sinoć oko pet, rešile su igračke da pobegnu u svet. Sofija Stjepanović, učenica 1.4. osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove, danas je dobila besplatne udžbenike, kao i još 645 prvaka u 10 osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova. Ovaj vid podrške lokalnog rukovodstva porodicama čija deca započinju svoje školovanje postao je tradicija. Mi smo ove godine upisali 112 prvaka, videli ste samo deo jer oni su sada podeljeni u grupe, tako da je pomoć izuzetno značajna i čuli ste i predsjednika da će se vjerojatno proširiti u nekom periodu budućem i na ostale učenike. Podrška opštine Stara Pazova ne ogleda se samo u besplatnim udžbenicima za prvake i regresiranju troškova prevoza srednjoškolaca, već i kontinuiranoj rekonstrukciji školskih objekata. Planiramo sljedeće godine još neke razrede, uključimo ovakav program, a to je vjerovatno od 1. do 4. Naravno da će to pomoći roditeljima i da je to jako dobro, pre svega deca su nam jako važna i danas smo u ovoj školi, meni je to posebno zanimljivo zato što ova škola je na redu, sad ima generalnu rekonstrukciju koja je, kažem, jedna od najpoznatijih osnovnih škola u Staroj Pazovi. Na početku nove školske godine predstavnici lokalne samouprave posetili su i ostale ustanove obrazovanja u opštini. Predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova Nataša Mićić udžbenike je uručila prvacima u osnovnoj školi Simeona Ranicki, dok se Vladimir Jovanović, načelnik opštinske uprave, družio sa prvacima u Vojki. Načelnica za društvene delatnosti Ivana Nenadić i prosvetna inspektorka Mileva Ljubinković jutro su dobrodošlicu poželjele prvacima u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik kao i u Golubincima. Prvake u Novim Banovcima pozdravio je Voja Radanović, pomoćnik predsjednika opštine, dok je zamjenica predsjednika Marina Savić obišla starobanovačke prvake. U najvećoj osnovnoj školi u opštini u Novoj Pazovi besplatne udžbenike podelila je pomoćnik predsjednika Nataša Milaš, dok je u Belegišu najmlađe učenike posetio predsjednik mesne zajednice Belegiš Mikica Radaković. Opština Stara Pazova se trudi da modernizuje obrazovanje u svojoj sredini, kako bi u skoroj budućnosti mogla da odgovori na sve zahteve razvijene privrede i stranih investitora koji posluju u ovoj sremskoj opštini.